sa regionalnim udruženjem prostornih planera je na dvije lokacije u Sarajevu i u Tuzli organizuje poslovni forum na temu regionalne razvojne privredne zone u segmentu budućeg projekta autoputa Sarajevo-Beograd-Sarajevo. Privredna komora federacije tom projektu kojim se već uveliko priča prilazi upravo sa aspekta povezivanja pojedinih postojećih i budućih razvojnih industrijskih zona, jer to je naš osnovni zadatak u Privrednoj komori da razmišljamo o tome kako će svaki od projekata će se odrasti na razvoj privrede i uslova za otvaranje novih poslovnih zona. Sav svoj razvoj po nama Bosna i Hercegovina može samo da bazira na segmentu i na osnovi regionalnog razvoja između zemalja Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Srbije i Hrvatske, a regionalne privredne zone od regionalnog značaja povezive sa, da tako kažem, sa ovim budućim projektom prstenom Sarajevo-Beograd-Sarajevo su vrlo važna tema i zbog toga smo okupili na obe ove lokacije koje sam pomenuo najznačajnije, da tako kažem, segmente te oblasti da bi mogli da se, da tako kažem, razmijene mišljenja, da se svi ti aspekti koji se tiču prostornog planiranja na vrijeme provjere, na vrijeme pokrenu neke aktivnosti, ako treba do njih da dođe prije tog projekta, da ne bi se desilo da projekat dođe u fazu, da zbog